U saradnji grada Sombora i Kazneno-popravnog zavoda Sombor održana je tradicionalna 28. po redu Elanova likovna kolonija. Manifestacija je i ove godine okupila umetnike i osuđena lica koji su se svojim umetničkim radovima rame uz rame predstavili publici u Somboru. Manifestaciji su prisustvovali gradonačelnik Sombora Antonio Ratković, načelnik Zapadno-bačkog okruga Goran Nonković, direktor Uprave za izvršenje krivičnih sankcija Ministarstva pravde Dejan Carević i upravnik Kazneno-popravnog zavoda Sombor Miljan Rabrenović. Ratković je tokom svog govora istakao da ravnomerno učestvovanje likovnih umetnika i osuđenih lica daje posebnu čar ovoj manifestaciji, te da nije slučajno što se događaj dešava baš u Somboru, gradu kulture. Na platovu ispred zgrade Županije posetioci su imali priliku da pogledaju retrospektivnu izložbu izabranih dela koja su nastala u periodu od 1996. do 2022. godine.